Jedinstvena postavka Narodnog muzeja u Niškoj tvrđavi, trodimenzionalne animacije dela istorijskog i kulturnog nasleđa grada Niša, ponovo je dostupna javnosti. Nakon pauze, posetioci će u digitalnom muzeju u zgradi Arsenala na ulazu u tvrđavu moći da vide viševekovnu istoriju Niša, od medijani antičkog Najsusa preko srednjovekovnog Niša do početka 20. veka. U prvoj prostoriji je praistorija i srednji vek, u drugoj prostoriji je Osmansko carstvo, a u trećoj prostoriji je period od oslobođenja Turaka do 18. oktobra 1918. kada je završen Prvi svjetski rat. Multimedijalna postavka je realizovana uz pomoć Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a predstavlja saradnju Narodnog muzeja Niš i Elektronskog fakulteta. Iskoristimo priliku da pozovemo sve sugrađane i sve ljude zainteresovane da dođe ovde da pogleda ovaj muzej, jer je veoma zanimljiva postavka. Digitalni muzej je otvoren za posetioce svakog dana, osim ponedeljka, od 11 do 16 časova, a ulaz je besplatan.